Na platovu iza robne kuće Kosmos prema zgradi suda bit će postavljene tezge sa polovnim udžbenicima. Ovaj bazar knjiga počeće 15. augusta i trajeće do 15. septembra. Osnovci i srednjoškolci neretko uče iz polovnih udžbenika jer su njihove cene čak i do 60% niže u odnosu na nove komplete. Zadovoljni su i roditelji jer kupovinom polovnih udžbenika ostvaruju značajne uštede. Gradsko veće dalo je saglasnost Udruženju kolonija obrazovanja da ove godine postave 16 pultova za prodaju i razmenu polovnih udžbenika za osnovce i srednjoškolce. Mi smo iz Udruženja kolonija obrazovanja. Radit ćemo od 15. ovog meseca do 15. septembra. Na platovu kod Zlatne ruže imamo 16 članova, 16 puntova. Mako mi smo svi iz Kragujevca, nema niko sa strane, tako da ćemo da vršimo razmenu, kupovinu, prodaju. Tako. Koje su sve to knjige? To su knjige za srednju školu, osnovnu školu od 5. do 8. Sem 7. razred, što sad novo izdanje. Interesovanje je solidno, kao i svake godine. Znači ima koji ljudi nemaju, ne mogu da priušte da kupu nove knjige, nove udžbenike zbog finansijske situacije, tako je da je njima dobro, nama dobro. Izlagači polovnih udžbenika bit će volonteri Udruženja kolonija obrazovanja. S obzirom na raznovrsnost ponude, očekuju da će i osnovci i srednjoškolci na ovom mestu uspjeti da nabave sve neophodne udžbenike. Osim razmene, na uličnim tezgama će se vršiti i otkup školskih knjiga.